Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, dobrodošli u novo izdanje emisije Sport u Banatu. Dosta toga smo vam pripremili u ovoj emisiji, pa da krenemo redom. Počela je Srpska liga, grupa Vojvodina, prolećni deo prvenstva. U 16. kolu ekipa Vojvodina iz Perleza ugostila je Radnički Sombor. Da vidimo prilog. U meču 16. kola Srpske lige Vojvodina, fudbaleri Vojvodine iz Perleza poraženi su na domaćem terenu od Radničkog Sombora sa 1:0. Za domaće su igrale Nikolovski, Ješić, Bogdanović, Jevsić, Šušćer, Malbaški, Pilipović, Jovanov, Mišić, Đokić i Đajski. U igru još ulazio Zakić. Trener je Živan Jelin. Evo i sastav gostiju: Pavasović, Terzić, Branković, Slavuljica, Rajkovača, Dimitrić, Bošković, Mirčetić, Goronjić, Radovanović i Torbica. Igrali su još Knežević, Vukadinović i Antonić. Trener je Ivan Gvozdenović. Glavni sudija meča bio je Filip Reljić, a njegovi pomoćnici Bojan Paštar i Miroslav Kanotar. Četvrti sudija bio je David Đumić. Susret je odigran na stadionu Vojvodine u Perlezu pred nekih 150 gledalaca po izuzetnom teškom i mokrom terenu. Gosti su došli u vodstvo u 78. minutu. Antunić je centrirao sa desne strane, Dimitić je glavom tukao sa desetak metara. Činilo se da će biti lak plen za Nikolovskog, kome klizav lopta prošla kroz ruke i noge i završila u mreži. 0:1. Domaći su možda oštećeni za penal u 80. minutu. Malbaški je izveo slobodan udarac sa polovine gostiju, lopta je nabačena u 16-terac Somboraca, sa dve ruke oboreni štoper domaćih Jovanov, penal za sve osim za sudiju Reljića. Na kraju je ostalo Vojvodina 0, Radnički 1. Pre svega ja sam zadovoljan bodovima, to mi je broj 1. Druga stvar šta smo i danas napravili, ja sam zadovoljan sa igračima koji su ušli sa klupe. Konačno smo shvatili da nema prvi i drugi tim, nego ima samo rotacija. Tako da svi dobiju šansu, svi mora da daju maksimum za ekipu i to je danas na kraju rezultiralo tim bodovima koji su za nas dosta bitni. Ovo što ste rekli, u pravu ste, mislim da je Vojvodina isprelazina dobra ekipa. Mi smo danas imali sreće, dali smo go na sreću, mislim da smo zaslužili, ali je sreća bila faktor koji je i odlučila meč. Ja bih stvarno iz srca čestitao Vojvodini iz Perleza. Prvo, sjajan domaćin, korektni su igrali na terenu. Ja sam rekao neka pobedi bolji. Danas smo mi to bili, ali stvarno ja želim Vojvodini puno uspeha i stvarno ću navijati za njih u daljem prvenstvu. Sljedeće kolo, očekivanje? Znate kako, mi idemo korak po korak. Teško je reći šta će biti. Jednostavno, danas smo ovo završili, spremamo se za vršac. Igramo kući, ići ćemo na pobedu, šta će biti, sami znate fudbal, imamo tri znaka u igri, vidjet ćemo, mi ćemo se spremiti, bit ćemo sigurno spremni i probat ćemo da pobedimo i tu utakmicu. Još jednom bih se stvarno zahvalio domaćinu, stvarno su bili izvanredni, hvala im još jednom. Šta reći posle ovakve utakmice, pre svega ajde, čestitke gostima na fair i korektnoj igri, na pobedi. Pre svega čestitke mojim momcima, pre svega na treninzima, na ovim pripremama, na ovoj utakmici, ovako je teško po ovako raskvašenom vremenu, gde su se mnogo borili i dali zadnji atom snage za sebe, ali eto, videli ste sami neke individualne greške i ovako nesrećan go da iz petog golmanu prođe lopta kroz ruke i kroz noge, prosto to je fudbal, dešava se, bože moj, tek je počelo, nažalost, dešavaju nam se, ponavljaju se te neke greške individualne, ali eto, idemo dalje, sljedeće kolo, Sakule, isto borba, isto mete, isto stojanje, nadam se da ćemo imati više sreće, pre svega sreće, ali ovo sve ostalo je izgledalo sasvim korektno po ovakvom terenu i samo je falilo to doze sreće da ili mi damo ili kao što su oni dali na sreću go i prosto još jednom ponavljam čestitke jednima i drugima i to je to. Bilo je nekoliko Novajlijeve ekipe i jeste zadovoljni kako se odigrali? Pa generalno jesam, dosta se promenio tim u odnosu na prošlu polusezonu, ali momci koji su došli, onako da kažem, za sad su ispunili neke očekivanja, mada očekujemo još bolje partije od njih, da u budućnosti donesemo neke bodove i sa strane, a i naravno i ovde kući da nam pomognu, odnosno zbog onog što su i došli da to i ostvari. Pa sad. U narednom 17. kolu Vojvodina iz Perleza će gostovati u komšinskim Sakulama ekipi Borca. Prelazimo na futsal. U sredu odigrana osmina finala Futsal Kupa Srbije. SAS je nakon velike borbe poražen rezultatom 5:4 od ekipe Fona iz Beograda. U osmini finala Futsal Kupa Srbije, SAS je poražen na domaćem terenu od ekipe Fona iz Beograda sa 5:4. Ekipe su igle u sledećim sastavima: SAS, Rodić, Ranitović, Vukoje, Radenković, Nedeljko, Šarenac, Milićev, Živanov, Mandić, Mile, Šarenac, Tomin, Rašić i Delić, trener je Milivoje Batinica.
Fon, Josimović, Pavlović, Lazić, Aleksić, Stanković, Milošinović, Petrašević, Mestorović, Ristanović, Mihić, Pešić, Margetić i Stojanović. Pred oko 150 gledalaca u novoj hali Sporto, meč su slabo sudili Blagoje Mijailović i Marijan Farka iz Vršca. Da vidimo i neke od golova. Treći minut 1-0. Gol za domaće postiže Radenković sa 7-8 metara. 11. minut 1-1. Poravnanje rezultata doneo je Petrašević. 19. minut kazneni udar za domaće izvoje Tomin, ali je šutirao preko gola. Na odmor se otišao nerešenim rezultatom 1-1. 23. minut 2-1. Novo je sa Zrenjanincima doneo je Nedeljko Šarenac. 30. minut 2-2. Nakon prekida gol za Beograđane postigao je Pešić. 34. minut 2-3, gosti su izveli aut sa desne strane, lopta je pogodila Radenkovića, promenila pravac i završila u mreži. 34. minut 3-3, Tomin je šutirao, golman Josimović odbio loptu, a na pravom mestu bio je Ranitović. 35. minut 3-4, udarac Aleksića, golman domaćih Rodić nije zaustavio kako treba i lopta je završila u mreži. 38. minut 3-5, lep pogodak Lazića kada su domaći igrali bez golmana sa pet igrača u polju. 40. minut 4-5, pogodak Stefana Živanova iz kaznenog udarca sa 10 metara. Na 3 sekunde do kraja Sasi imao još jedan kazneni udarac sa 10 metara, ali ovoga puta golman Fona Josimović zaustavio udarac Živanova. Na kraju ostalo Sas 4, Fon 5. Dođe ono, da li si ušao, prošao, pa ti je malo falo, onda ti teže pada, mada Fon je bio i favorit i oni igraju premijer ligu, treći su u premijer ligi. Mislim da smo odigrali odbranu cijelo vrijeme, parirali smo odbranom, međutim opet golove smo primili, to je nevjerovatno, moramo na tome da radimo. Nadam se da ćemo do subote i Valjeva, RBA, utakmica bukvalno koja odlučuje opstanak, u subotu 20 časova da ćemo približno ovakvu igru i da ćemo stvar pobiti. Šteta zbog pogotovo zbog onog trećeg i četvrtog kiks golova. Pa da, to je, vodimo 3-2 i primamo ta dva kiks gola. Ne znam, pa i peti, ja mislim, ili šesti gol kroz noge Đuro gdje prima. Alo, to je to, to je futsal. A mi ne iskoristimo evo, u zadnjih 10 sekundi dvije šanse 100%. Penal imamo da izjednačimo, alo. I pored poraza od treće plasirane ekipe Premijer lige, Sas je ostavio odličan utisak. Još jedna priča vezana za futsal, ovoga puta druga futsal liga Srbije. Sas je ovoga puta bio uspešniji u borbi za opstanak, savladao ekipu RB iz Valjeva. U 16. kolu druge futsal lige Sas je u derbiju Začelja savladao ekipu RB iz Valjeva sa 4-2. Evo i sastava timova Sas. Rodić, Ranitović, Novković, Nedeljko Šarenac, Vukoje Lojpur, Milićev, Mandić, Mile Šarenac, Tomin, Rašić i Delić, trener je Milivoj Batenica, RB, Višić, Đukić, Prokić, Krstić, Damjanović, Tajčić, Ilić, Marisavljević, Božić, Petrović, Ljubović, Živanović, Marko Živanović, Lazar i Raković. Trener je Kosta Marković. Pred oko 200 gledalaca u nove hali Sporto, meč su sudili Dragutin Božović iz Kule i Blagoje Mijailović i Marijan Sarka iz Vršca. Da vidimo i golove. Drugi minut 1-0, vodstvo domaćinima donio je autogolom Damjanović. 19. minut 2-0, prednost Zrenjaninaca duplirao Aleksandar Tomin. Ovim rezultatom se otišlo na odmor. 22. minut 3-0, siguran vodstvo domaćima donio je Slađan Novković. 30. minut 4-0, novi gol u mreži Valjevaca delo je Igora Ranitovića. 31. minut 4-1, gol za goste postigao Dušan Ilić. 40. minut 4-2, posljednji pogodak meču postigao je Vladimir Krstić. To je bio konačan rezultat utakmice. Teška utakmica, nevjerovatna tenzija jer znamo što nam je donosila. To je bukvalno borba bila ona za opstanak. Tri boda je bila razlika. Mislim da smo sad sa ovom pobjedom i očekujući Beče, gdje treba da potvrdimo tu pobjedu, onda i tu blizu cilja opstanka ove godine. Čestitam igračima, bilo je naporno, ili smo bez dva Beževanova i Radenkovića, to je mali problem bio, ali imali smo problem zato što smo vrlo rano krenuli sa petim igračem, 12-13 minuta i onda je ta četvorka zaista izdržala velik napor i eto, sreća. Mogli smo dati, zaista smo imali šansi. Mile Šarenac mora da da gol konačno. Valjda će ga dati. U sljedećem kolu Sas je domaćin ekipi Bečeja. Košarkaši Proletera su u 21. kolu druge lige na domaćem terenu poraženi od ekipe Radničkog iz Beograda.
U meču 21. kola druge lige košarkaši Proletera su poraženi na domaćem terenu od ekipe Radničkog iz Beograda rezultatom 75-83. Po četvrtinama je bilo 25-24, 22-19, 16-17 i 12-23. Evo i sastava tima: Proletar, Gligorin, Lambić, Grbović, Panić, Munižaba, Orlić, Simović, Poletanović, Kovačević i Lazić, treneri Stefan Atanacković, Radnički: Čepić, Pešić, Valjarević, Dunđerski, Karadžić, Petrović, Lučić, Petrović, Nikolić, Pavlović i Cvetković, treneri Goran Vučković. Pred oko 150 gledalaca utakmicu su sudili Jovan Kovačević, Marko Orešković i Luka Manojlović. Domaći tim oslabljen bez dva najiskusnija igrača Petra Beadera i Nikole Otovića nije izdržao do kraja, iako je vodio više od tri četvrtine. Fenomenalni Munižaba je vukao Zrinjanince, ali je na kraju ipak presudilo iskustvo Dunđerskog i Petrovića i duža klupa gostiju. Proletar je u trećem minutu vodio sa 7-0, ali su gosti u petom minutu došli do egala, 9-9. Do kraja prvog dela domaći su imali minimalnu prednost 25-24. Tokom drugog perioda Zrenjaninci su dva navrata imali po 8 poena viška u 13. minutu 34-26 i u 17. 40-32. Na odmor se otišlo sa plus 4 za domaće 47-43. U trećem kvartalu domaći su nakon trojke Munižabe poveli u 25. minutu sa 57-50, ali je Radnički za nešto više od minut serijom od 8-0 poveo 57-58. Na kraju ovog dela igre ipak je bilo 3 poena viška za domaće 63-60. U poslednjoj četvrtini gosti su preuzeli konce nad igrom, pa su u 32. minutu stigli do egala 65-65, a u 36. nakon poena Dunđerskog i do vođstva 70-75. U 38. minutu bilo je 72-81 i pobednik je definitivno bio rešen. U beogradskom timu Petrović je postigao 17 poena i imao 15 skokova, Dunđerski i Karadžić su ubacili po 16 poena uz 8 asistencija Dunđerskog, Nikolić je dao 15 poena i imao 11 skokova, Pešić je postigao 13 poena, a Četić, Valjarević i Pavlović po 2. Zadovoljni smo s obzirom da smo na poluvremenu gubili i pokazali smo neki taj karakter, što bi se reklo, ispoštovali dogovor iz slačionice na poluvremenu. Želeo bih da čestitam Zrenjaninu na fer i korektnoj borbi, iako su bili oslabljeni igranjem dva njihova najbolja igrača, odigrali su odličnu utakmicu. Čestitam mojim momcima i to je to. Jeste zadovoljni svojim partijom? Jesi. I mi, ekipa Proletera, smo u problemu sa rosterom, što se kaže, imamo dosta povređenih igrača, odsutnih, i ovim prilikom želim stvarno ekipi Proletera da se što pre vrate u puni sastav i da ostvare svoje ambicije do kraja sezone. Utakmica teška za nas mnogo, mi igramo loše, već određeni vremenski period i stvarno je bilo teško da uhvatimo određeni ritam, pogotovo defanzivno. Primili smo 47 poena u prvom poluvremenu, 22 od jednog igrača. Uspeli smo u drugom poluvremenu da to malo iznivelišemo, primili smo 28 u drugom poluvremenu i mislim da je to ključ. Naša odbrana koja je bila na određenom nivou u drugom poluvremenu. Jeste zadovoljni dosadašnjom sezonom Radničkog? Pa jesmo, stvarno. Imali smo taj moment oko kupa gde onako dosta ekipa ispala iz fokusa, jer teško je ekipu kada se sprema za takvu jednu veliku utakmicu i pogotovo posle takve utakmice dogodi se jedno to emotivno pražnjenje i mislim da su ovo trenutno posljedice toga. Teško je, jer liga je takva da nema play-offa i da već negde u januaru mesecu su se izdvojile dve ekipe za ulazak i onda je dosta teško držati motivaciju ekipe do kraja sezone. Mi smo u principu zadovoljni i to je to. Kod ekipe iz grada na Begiju Munižaba je postigao 37 poena, Simović 15, Grbović i Kovačić po 6 uz 9 skokova Grbovića, Lambić je ubacio 4 poena, imao 7 skokova i 9 asistencija, Panić je dao 3 poena, a Gligorin i Orlić po 2. Radnički je jedna od boljih ekipa u ligi po čistom kvalitetu, sigurno uz Slogu Kraljevačku i Radnički Kragujevac. Mi smo odigrali utakmicu iznad nekog realnog nivoa našeg. Većim delom susreta smo imali neku kontrolu, dobru borbu. Međutim, kažem, mi smo ostali bez Beadera i bez Otovića, dva najbolje igrača, dva igrača sa najvišim rejtingom ekipi, tako da ovo je praktično sad jedna ekipa da je najstari igrač ima 24 godine, momaka skupljeni koji nisu do sada imali neke bitne uloge, tako da s jedne strane sam zadovoljan, a s druge strane mi je krivo zato što smo možda mogli da pobedimo, međutim presudili iskustvo, praktično rutinski su oni to 3-4 minuta kaznili svaku našu grešku odbranbenu, mi smo imali problema u napadu ta 3-4 minuta i to je to. Idemo dalje, bit će još 5 utakmica. Bez ova dva igrača, ovo je jedan skroman sastav, ali kažem, borit ćemo se do kraja. Sljedeće kolo? Sljedeće kolo idemo u Zemunu, tako da imamo teške utakmice. Sad
od utakmice do utakmice, da probamo prvo da se skupimo, da vidimo. Otovi sigurno neće biti tu do kraja sezone, on je završio sezonu, očekujem da će Beade igrati sledeću utakmicu i da probamo da idemo u Zemun, da igramo košarku, nema šta. U narednom 22. kolu Proletar gostuje Zemun. Rukometaši Proletera su u okviru Supera lige bili uspešni na domaćem terenu, savladali su ekipu Dubočice iz Leskovca rezultatom 35-30. Rukometaši Proletera su u 20. kolu Supera lige pobedili ekipu Dubočice rezultatom 35-30. Ekipe su igrali u sledećim sastavima: Proletar Šaru, Pešić, Lezović, Todorov, Marko Gaćinović, Aleksa Gaćinović, Ranić, Stefan Terzić, Filip Terzić, Krivošija, Mirić, Džamić, Kaniže, Radović, Karlaš i Knežević. Treneri: Ljubomir Obradović, Dubočica, Pešić, Svetković, Cimić, Stanković, Đurić, Nikolić, Marinković, Denić, Mađar, Mišić, Radivojević, Đunić, Atanasković i Radisavljević. Trener je Saša Pejčić. U Novoj hali sportova, pred oko 200 gledalaca, meč su sudili Marko Boričić i Dejan Marković iz Beograda. Domet su imali 5 isključenja, gosti 2. Zrenjanin su realizovali 2 dosuđena sedmerca, dok su Leskovčani iz 2 pokušaja postigli 1 gol sa linije 7 metara. Proletar je odlično odigrao prvo poluvreme i sem početnog vodstva gosti od 0-1 sve vreme bio u prednosti. U 11. minutu bilo je 7-2, u 20. 11-8, a na odmor se otišao rezultatom 17-13. I u drugom delu Zrenjanin su sve vreme vodili. U 37. minutu gosti su prišli na gol za ostatka 21-20 i to bi bilo sve. U 41. minutu bilo je 24-20, a u 52. 31-26. Konačan rezultat glasi: Proletar 35, Dubočica 30. Kod Leskovčana Atanasković je dao 8 golova, Simić i Mađar po 6, Nikolić 5, Cvetković 3 i Radivojević je postigao 2 gola. U ekipi iz grada na Begiju Aleksa Gaćinović je bio prvi strelac sa 8 golova, Ranić je postigao 6 golova, Saša Terzić i Džamić po 5, Kaniže 4, Krivošija 3, a Pešić i Miricu dali po 2 gola. U narednom 21. kolu Proletar gostuje Šamotu u Aranđelovcu. U velikom derbiju prve B vaterpolo lige, vaterpolisti Proletera poraženi su na domaćem terenu od ekipe Vukova sa Novog Beograda rezultatom 11-10 i tako praktično ostali bez šansi za plasman u prvu A vaterpolo ligu. Proslavljen jugoslovenski srpski vaterpolo reprezentativac Aleksandar Šapić rešio derbi meč trećeg kola mini lige od 1. do 6. mesta prve B vaterpolo lige u Zrenju između domaćih Proletera i ekipe Novog Beograda. Beograđani su pobedili 17-10, a Slavni Šapić u ulozi trenera gostiju ceo meč je pregovarao sudijama, a u posljednje dve četvrtine praktično je govorio šta da sude. Prva B liga je otprilike treći rang takmičenja u srpskom klubskom vaterpolu. Sve ostalo pada u vodu, neizvesnost, zanimljivost i pristojan kvalitet ovog derbija. Po četvrtinama je inače bilo 4-3, 2-3, 2-3 i 2-2. Evo i sastava timova: Proletar Staminić, Milošević, Paripović, Naćuk, Živković, Marinković, Popović, Andrejević, Rašković, Tomićević, Katić, Rončević, Kotarica i Dostanić. Trener je Nenad Vasilovski, Vukovi: Osmanović, Vuković, Lukić, Marković, Tenžeta, Milošević, Joksimović, Drašković, Njegovan, Đunić, Vitorović, Jovanović i Vrakila. Trener je Aleksandar Šapić. Utakmica odigrana na zatvorenom gradskom bazenu pred oko 150 gledalaca. Susret su vrlo loše sudili Milović iz Kraljeva i Saviljić iz Subotice. Domet su imali 7 isključenja, a gosti 13. Zrenjanin su realizovali 1 dosuđeni peterac, a gosti 2. Prva četvrtina donela je najviše golove. Beogradski tim je 3 puta imao po gol prednosti 0-1, 1-2 i 2-3, ali su Zrenjaninci ovaj deo igre rešili u svoju korist 4-3. U drugom kvartalu su gosti preokrenuli serijom 3-0 na 4-6, ali je Proletar ipak stigao do egala 6-6. U trećoj i četvrtoj četvrtini gosti su par navrata imali 2 gola viška 7-9, 8-10 i 9-11. Probali su domaći sve da urade da makar izbegnu poraz, ali što zahvaljujući svojim greškama, što zbog čudnih odluka sudija, nisu uspeli. Konačan rezultat glasi: Proletar 10, Novi Beograd Vukov 11. U gostujućem timu prvi strelac bio je Manojlović sa 4 gola, Njegovan je postigao 3 gola, Vuković 2, a Đunić i Vitorović su dali po 1 pogodak. Kod domaćeg tima Tomićević je postigao 4 gola, Rašković i Katić po 2, a Marinković i Andrejević su dali po 1 gol. Neizvesna utakmica, mi smo odigrali onako, da kažemo, prosječno, loše, nije bilo zajedničke igre i tako dalje. Eto, tako da u principu mi smo, da kažem, zasluženo izgubili, nismo imali, mogli smo i da se vratimo na kraju, ali presudilo je to što nismo igrali zajedno, nismo igrali odbranu, prva dva napada, prva dva gola, bez odbrane, bez ničega, tako da jednostavno bez
koncentracije i pažnje što je trebalo da bude cela utakmica, tako da šta da kažem. Ništa. Ostalo su još dva kola do kraja. Ostalo su još dva kola, dobro. Idemo da to završimo, da to pobedimo. Naravno do kraja da odigramo kako treba, pa to je to. U narednom četvrtom kolu Proletar gostuje Valisu u Valjevu. U nedelju je judo klub Proletar bio domaćin tradicionalnog osmomartovskog turnira za mlađe uzrasne kategorije. Judo klub Proletar je u nedelju bio domaćin i organizator osmomartovskog međunarodnog turnira za mlađe uzrasne kategorije. Turnir je održan u Novoj hali sportova, a borbe su bile organizovane na 5 borilišta. Na turniru je učestvovalo oko 600 judista iz 10 zemalja. Turniru je prisustvovao pomoćnik gradonačelnika Zrenjanina Simo Salapura. Protiče sve onako kako treba, veoma smo zadovoljni, 10 zemalja učesnica, rekordan broj takmičara, gotovo 600 učesnika. Veoma sam zahvalan judo klubu Proletar što je izneo ovu organizaciju onako kako treba na vrhunskom nivou. Naravno, zahvalni smo i Judo Savezu Srbije što imamo dobru saradnju već dugi niz godina. Naravno, sve je to rezultat ulaganja i u sportske organizacije, ulaganje u sportsku infrastrukturu i evo još jedna sportska manifestacija danas u Zrenjaninu koja će sigurno pokazati ono naše pravo lice da smo i dobri domaćini, dobri organizatori, a nadam se da će i zrenjanski sportisti i sportisti judo kluba Proletar ostvariti dobre rezultate. Zahvalio bih se organizatoru što se uključio u akciju Sportom za bolje sutra koju sprovodimo već drugu godinu. Naravno, iskoristio bih priliku da našim damama čestitam današnji praznik 8. marta. Hvala, izgleda zaista svetski i ove strunjače i sva ta organizacija i sve okolo i ovo sve što je ostalo još od Evropskog prvenstva u košarci, daj se sve to lepo. Pa jeste, u razgovoru sa organizatorima oni su sinoć nabavili još jedan tatami usled velikog broja prijavljenih takmičara i to je sve nešto što pokazuje koliko imamo kapaciteta za organizaciju velikih sportskih manifestacija, velikih sportskih događaja u našem gradu. Svakako 8. martovski judo turnir je jedna od takvih manifestacija i evo stvarno možemo još jednu lepu sliku da pošaljemo iz našeg grada. Na takmičenju u Zrenjaninu smo imali prilike da vidimo na delu budućnost srpskog judo sporta. Videli smo dosta kvalitetnih borbi. Za najuspešnije su obezbeđene medalje, diplome i pehari. Judo klub Proletar se pokazao kao odličan domaćin i organizator. Narednog vikenda u Londonu se održavaju kvalifikacije za olimpijske igre u boksu. Učestvovaće i reprezentacija Srbije, a selektor naše selekcije Zrenjaninac Milan Piperski. Milan, evo par dana pred odlazak u London na kvalifikacije za olimpijadu, kako su protekle pripreme, jeste zadovoljan? Da, pa apsolutno sam zadovoljan iz razloga jer smo imali sve uslove, normalne da kažem uslove kakve treba da imamo, pripremali smo se dugo, mislim da su momci i devojke dovoljno pripremljene, tako da motivisane jesu, tako da ćemo sigurno predstavljati državu na najbolji način, koliko ćemo uspjeti da dosegnemo, to ćemo vidjeti na samom takmičenju. Koliko takmičara ide na kvalifikaciju? Planirano je 6 muškaraca i 2 devojke. Trenutno na raspolaganju imamo petoricu koji su, da kažemo, zdravstveno sposobni. 2 devojke su apsolutno spremne. Od te 2 devojke jedna je odavde iz Zrenjanina naša, tako da očekujemo da se dobro tamo pokažu, da jednostavno pruže maksimum, pa ćemo vidjeti da li će biti to dovoljno. Neće biti sigurno lako, ali šta bi tebe onako lično zadovoljilo? Pa apsolutno, jedna kvota barem za olimpijske igre je dovoljna, ali mislim da opet boks je nepredvidiv, tako da generalno i sport, tako da idemo puni optimizma, pripremali smo se, imamo uslove, kažemo, opet sve normalne, tako da možemo i očekivati možda neki povoljan rezultat. Poslije prilogu u današnjoj emisiji rezultati, da vidimo šta je to što obeležilo sportsku nedelju za nas i šta je to što nas očekuje u toku ove nedelje. U 16. kolu Srpske lige Sever, fudbaleri Radničkog iz Zrenjanina su u Pančevu pobedili domaći Dinamo sa 2:1, dok je borac iz Sakula u Beču igrao nerešeno 2:2 sa istoimenim domaćinom. U 17. kolu borac je u Sakulom ugostio Vojvodinu iz Perleza, a Radnički je u Zrenjaninu domaćin Bečeju. Košarkaši Svetog Đorđe Žitišta su u 21. kolu druge lige kao domaćini poraženi od Pirota sa 79-76. U narednom 22. kolu Sveti Đorđe gostuje Zdravlju u Leskovcu.
U posljednjem 18. kolu prve lige košarkašice Proletera su poražene na domaćem terenu od Kraljeva sa 100-76. Ekipa Proletera kao posljednja ispala iz lige. U trećem kolu mini lige od 7. do 10. mesta Super lige odbojkašice Kleka su u Subotici pobedile Spartak sa 3-2. U četvrtom kolu Kle gostuje ekipi Beograda. Na redovnoj godišnjoj skupštini Rvačkog kluba Proleter izabran je novi predsednik kluba, a to je nekadašnji Rvač Marko Stanojčić. Poštovani prijatelji, bilo sve što smo pripremili u ovom izdanju emisije Sport u Banatu. Hvala vam na pažnji, vidimo se ponovo naredne nedelje.